Šef misije Saveta Evrope, Tobias Klesen-Kemper, sastao se danas i sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Novom Pazaru. Na sastanku je bilo reči o trenutnoj ekonomskoj i političkoj situaciji u kojoj se sandžački Bošnjaci nalaze, a BNV je pozvalo Savet Evrope da se aktivnije uključi u rešavanje pomenutih problema. Savet Evrope ima saradnju sa nacionalnim većima širom Srbije koji imaju važnu ulogu u realizaciji prava i sloboda nacionalnih manjina. Istakao je nakon sastanka sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća šef misije Saveta Evrope Tobias Klesen-Kemper. On je najavio da će uskoro biti objavljen izveštaj Savetodavnog komiteta za praćenje implementacije okvirne konvencije o pravima i slobodama nacionalnih manjina Saveta Evrope. With President Suric, we also discussed the implementation of the European Charter of Regional Minority Languages. Sa predsjednicom Curić smo diskutovali o okvirnoj konvenciji o regionalnim i manjinskim jezicima Saveta Evrope, kao i o tome šta može da bude uloga Saveta Evrope u promociji ove konvencije. Također, obavestio sam predsjednicu da će uskoro biti objavljen izveštaj Savetodavnog komiteta za praćenje implementacije okvirne konvencije o pravima i slobodama nacionalnih manjina Saveta Evrope i u tom izveštaju će biti sadržane informacije o izazovima sa kojima se nacionalne manjine susreću. Posebno je bilo reči u članu 4 Zakona o zaštiti prava i sloboda nacionalnih manjina, onome što on predviđa, a to je primjena dodatnih mera razvoja onih regiona Republike Srbije u kojima su pripadnici nacionalnih manjina tradicionalno naseljeni. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić goste upoznala sa aktivnostima vijeća, ali i sa trenutnom političkom i ekonomskom situacijom u kojoj se sandžački Bošnjaci nalaze, te o predlozima vijeća za rešavanje postojećih izazova. Kao poseban problem, Curić je navela nepoštovanje principa vladavine prava i jednakosti pred zakonom, te odsustvo investicija u Sandžaku. Ono što nas posebno raduje su i neki projekti sa kojima smo danas upoznati i koji će se sprovoditi na teritoriji Srbije i gde se nadamo da će na obostranu korist i dobrobit i Bošnjačkog nacionalnog vijeća i Savjeta Evrope biti i naše učešće kao Bošnjačkog nacionalnog vijeća u tim projektima. Bošnjačko nacionalno vijeće je pozvalo Savjet Evrope da se u skladu sa svojim mandatom aktivnije uključi u rješavanju problema sa kojima se susreću Bošnjaci u Sandžaku, to jest u Srbiji. U razgovoru sa šefom misije Saveta Evrope Tobiasom Klesen-Kemperom učestvovali su i predsjednik izvršnog odbora i sekretar vijeća Hasim Mekić i Mirza Hajdinović.